Prvo je lider PDP-a Branislav Borinović poslaničko pitanje o sankcijama Rusije uputio Savetu ministara, a nakon što godinu dana nije dobio odgovor, pismo sa istim pitanjem stiglo je i na adresu visokog predstavnika za spoljnu politiku Josepa Borelja. Iako je još ranije tvrdio da sankcije jesu uvedene, Borinović kaže da je i odgovor Borelja vrlo jasan. Bosna i Hercegovina se je pridružila u 10 paketa mjera protiv Ruske federacije, uključujući i preko 50 odluka, izjava i deklaracija koje se tiču pitanja od ekonomskih sankcija do sankcija protiv pojedinaca, i to tokom 2022. i 2023. godine, osim u jednoj izjavi. Gospodin Borelj nema šta da krije i vrlo otvoreno i jasno je odgovorio na moje pitanje, što nažalost nisam mogao da dobijem od domaćih institucija. Budući da predsjedništvo BiH vodi spoljnu politiku, možemo slobodno reći da gdje je Dodik stao, Cvijanovićeva je nastavila, da se kao vlast kontinuiteta na nivou Bosne i Hercegovine pridružuju sankcijama protiv Ruske federacije. Višemjesečna misterija da li je BiH uvela sankcije Rusiji ili nije, odgovorom Borelja čini se neće biti riješena, jer predsjednik Srpske Milorad Dodik pita zašto Borinović pitanje o navodnim sankcijama Ruskoj federaciji nije postavio Ruskom ministarstvu spoljnih poslova. Zar Borinović nije čuo izjavu ruskog ambasadora od prije nekoliko dana da je Bosna i Hercegovina na spisku prijateljskih zemalja Ruske federacije? Kako je to moguće ako su na snazi sankcije koje Borinović očito priziva? Da je zaista krenuo da istražuje samo zadatu temu, nije morao da piše nikome van Bosne i Hercegovine. Mogao je sam da otkrije da ni predsjedništvo BiH ni Savjet ministara nikada nisu donijeli odluku o sankcijama Ruskoj federaciji. Koristi jedan neradni dan u kojem i on može dobiti malo medijskog prostora, a da se ne govori o raspadu PDP-a. Preporučio bih mu manje šuplje priče, više terenskog rada, više konkretnih prijedloga za stvarne, a ne izmišljene probleme. I srpski član i predsjedavajuća predsjedništva BiH Željka Cvijanović nedavno je rekla da na nivou BiH odluka o uvođenju sankcija Rusiji ne postoji, jer nijedna institucija to nije ni stavljala na dnevni red, niti je donosila bilo kakve mjere, ni za, ni protiv.